Ricardo Santonja je po obrazovanju geograf i fotograf sa doktoratom iz arhitekture, transdisciplinarni autor i predavač, vizuelni umetnik i profesionalni fotograf specijalizovan za arhitekturu i inženjering. Izložba Fotografija arhitekture u Španiji u 21. veku, procvat arhitekture kroz vizuru Ricarda Santonje, otvorena je u Galeriji Društva arhitekata u sklopu Dana španske arhitekture u Nišu. Radnja će se nastaviti, to je za sada samo, tako da kažem, kap u okeanu, ali je ovo izvanredna prilika da se unapredi saradnja ne samo arhitekata, već i biznisa i uopšte saradnja između Španije i Srbije na svim nivoima, apsolutno, a ne samo što se tiče izložbe i prikazivanja naših dostignuća. Izložba je prošle godine predstavljena na 18. izdanju Beogradske internacionalne nedelje arhitekture. Ova izložba daje prikaz savremene španske arhitekture, kako one emblematične i reprezentativne, tako i one koja je deo svakodnevnog života građana. Otvaranju izložbe prisustvovao je i Juan Antonio Marin Malave, glavni gradski arhitekta Malage. Ovo je jedan izvanredan spoj savremene i tradicionalne španske arhitekture i izvanredna prilika da prikažemo ono što je trenutno, što se trenutno odvija u arhitekturi u Španiji. U španskoj arhitekturi je jako važna svetlost i to je upravo i tema i glavni leitmotiv ove izložbe, ali naravno u Španiji imamo i puno savremenih arhitekata koji savremene trendove u arhitekturi uklapaju sa tradicionalnom španskom arhitekturom. Dan španske arhitekture u Nišu organizovala je ambasada Španije u saradnji sa EU Infokutkom Niš i Društvom arhitekata Niš. Radi se o izložbi fotografija koje, kao što ste rekli, prezentuju savremenu špansku arhitekturu u 21. veku kroz objektiv kolege koji se bavi arhitektonskom fotografijom, Ricarda Santonje. Imamo pred sobom nekih 25 panoa koji prezentuju razne objekte, od nekih poznatih javnih objekata do objekata koji su stalno prisutni u životima ljudi, tako da je to eto izložba i poznatih arhitektonskih dela, ali i nekih detalja, nekih zanimljivih arhitektonskih motiva iz života ljudi. Izložba Arhitektura u Španiji u 21. veku biće otvorena u Galeriji Društva arhitekata Niš do 26. aprila.